predsjednikom boračke organizacije grada Zenice, Alijom Rečićem. Danas je nedavno hapšenje Mehmeta Kića, tačnije Osmana Mehmeta Kića, znamo za Gospice, pripadnika armije Bosne i Hercegovine, dobitnika Zlatnog ratna i ratnog vojnog invalida. Tim povodom vi ste se kao udruženje, generalno udruženje, i oglasili i učestitali saopštenje. Šta je u tom saopštenju? Pogledajte, imajući informaciju da je čovjek ratni vojni invalid, ima dva ratna priznanja policijska i znamo ko je bio tokom 4 godine agresije, da je bio telohranitelj i pratioc prvog predsjednika armije Republike Bosne, prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine, rahmetli Alije Izetbegovića. Mi smatramo da je ovo atak prije svega na pripadnike armije Republike Bosne i Hercegovine. Druga stvar, OSA kao agencija policijska, to je jedna od najvažnijih agencija u državi Bosni i Hercegovini, i ovako olako po nečijem hiru otići uhapsiti čovjeka, pretresati mu kuću bez naloga suda. Mislim da, ja znam da mnogi mediji koji su protivnici i Bosne i Bošnjaka će pokušati ispinovati stvari, znate, sad opet će se pričati da se napadaju Bošnjaci. Da, ovo je napad i na Bosnu i Bošnjake. Jedina agencija koja je ostala na čelu da je Bošnjak, ona smeta prije svega Miloradu Dodiku, Draganu Čoviću i Gordani Tadić, koja je produžena ruka ove dvije politike u tužilaštvu. Prema tome, on smeta iz više razloga. Gordana Tadić je žena koja drži u latici dokazane predmete ratnih zločina, a ona vamo fabrikuje Bošnjacima pomalo ratne zločine, pomalo, evo mi imamo Sakiba Mahmunjina, imamo Atifa, to su sve stvari. Evo kod Sakiba Mahmunjina koji je dobio prvostepenu presudu, ni jednog papira nema od generala da je bilo šta naredio, ali on je presuđen. Zašto? Znači, ovdje se konstantno pokušava izjednačiti agresor i žrtva, pa i na ovaj način, jer mnogi u Bosni i Hercegovini još uvijek ne prihvaćaju Bosnu i Hercegovini kao državu, nego je ruše samo drugom metodom, evo kao šta je ova, pa onda se spinuju javnosti. Ovdje, nažalost, učestvuju i određeni bošnjački političari koji su se ocijepili od bošnjačkog korpusa, nalaze se u određenim strankama po 20-30 godina, pa onda sebi formiraju stranku, pa sad presuđuju ovako. Imate recimo jednog Konakovića, konkretno, koji ovih dana ubi javnost kako trebaju Hrvati dobiti izborni zakon po želji Dragana Čovića. A onda se vamo priča kako, ne znam ja, jedna politička stranka prodaje Bosnu i Bošnjake. Dakle, trebaju se Bošnjaci osvijestiti i vidjeti. Ovo nije dobro ni za Bosnu, ni Bošnjake. Ja pozivam Bošnjake da malo razmisle, ne o mene, da ja čovjeka fizički nisam nikad ni vidio, ni znam ga, evo, iz medija skazao sam, počeši od rata. Ali on nekome očito smeta, zato što se ne može nešto raditi što treba neko da uradi. Prema tome, mi nećemo na ovom mjestu, mi ćemo sačekati, vjerovatno pritvor traje 24 sata i vjerovatno će tužilaštvo pokušati izmanipulisati sud da mu se odredi mjesec dana. Evo, javno kažem, evo, čovjek koji nije pravnik, ovdje će se pokušati njemu nametnuti da ostane mjesec dana pritvora, da ove politike Dodika i Čovića i otpadne politike Bošnjaka uđu, jer u otpadnim politikama Bošnjaka ima ljudi jako kriminalnih dijela i krivičnih dijela koje bi, da je tužilaštvo pravno da radi kako treba da radi, oni će pokušati njega zatvoriti mjesec dana, jer to je njima cilj, da uđu u tu agenciju, da počapaju što njima treba, i onda će možda kazati, sad nije bitno hoćemo li ga suditi ili nećemo. Kako se moglo potrafiti, evo, nameću sam sebi pitanje, kako se moglo potrafiti da četvrti postupak će ovo biti protiv osmice, a da uvijek bude isti tužioc? Znači, tu nešto neštima. Šta je sa ikonom? Ja pitan Gordon Tadić, evo, javno. Ukrao čovjek ikonu i ukradenu ikonu dodijelio nekog ambasadoru Rusije i nikom ništa, to se ušutilo. Gospodo Tadić, šta radiš tu? Šta je sa aluminijom u kojem su ljudi milione zgrnuli, odnosno opljačkali, u kojem je sigurno Čović učesnik toga, nema ništa, nego hajmo mi osvojiti diploma. Diploma je validna, to je kazao sud Republike Srpskoj. Jer je bila poništena, pa je sud, ne znam kojeg nivoa, da li općinskog ili entitetskog, vratio diplomu. Ovo su spinjovanja. Ja sam pozivam Bošnjake da ne budemo naivni po tom pitanju.
Očito je da onima koji razumiju da je riječ o jednoj velikoj kampanji, krenuoši od respiratora gdje se pakuju procesi premijeru Novaliću, gdje se pakuje evo sad i gospođi Izetbegović, pa osmici, ko je sljedeći. Šta to govori o nama Bošnjacima i kolika je to u stvari prijetnja opstanku Bošnjaka u onom smislu kada smo osvojili, oslobodili Bosnu i Hercegovinu od agresije? Pa gledaj, to sam pokazuje da ja sve više razmišljam da su zbog naše naivnosti se desili 11 gedužica, a vjerovatno će se desiti 12 i možda neće ova generacija doživiti. Evo sami ste kazali, kako može samo Novalić biti odgovoran kad vlada broji, ne znam, 18 ministara? On je potpisao nečiju odluku. Ako su odgovorni, onda treba biti kompletna vlada odgovorna, a ne Fadil Novalić. Ja neću kazati dole u nižem nivou da li je direktor civilne zaštite i ne znam, nabavljači ti stvari, da možda tu nema nekih stvari koje su nezakonite. Ali u ovom slučaju, Novalić smeta mnogima zato što je čovjek sposoban. Mi nismo, ja ne želim podcijeniti bivše premijere, mi nismo imali, do sad je po meni bio premijer najjači, rahmetli Hadžipašić. A posle, on je nadmašio, zašto? Pa 5 godina je čovjek, 6 koliko na vlasti, ne znam, nija tačno da ne brojim, uredne su invalidine, uredne su penzije, bruto je porasto koliko toliko, porasto bi dobro da se nije desila pandemija, ali pandemija se desila u čitavnom svijetu. Dakle, i gospođa Izetbegović, nekome, neću ja, ne branim nikoga, ali kako to neko, dok Izetbegović nije bila direktorica, kako nije neko pitao za njezinu diplomu? Što baš sad? Mi imamo direktorica koje su isto postavljene na drugom nivou, pa se one ne prozivaju. Sve su to stvari koje radi politika koja želi razgraditi Bosnu i Hercegovinu, a razgradnjom Bosne i Hercegovine razgradit će i Bošnjake. A učestvuju uz te politike, ponovo pomenu, ja neću nikoga imenovati, nek narod prozije, neka bude pametan, otpadne politike Bošnjaka koje imaju lične interese, kazao sam, provode po 20-30 godina određenim političkim strankama da se prave stranku i narod krene za njima ako naivan. Da su to mladi ljudi organizuju neku novu političku stranku koji nisu u politici bili, ali su visoko obrazovani, pa hajmo nešto novo napraviti, ja bih možda kazao, pa treba to vidjeti šta je to. Međutim, na vrhu te piramide uvijek stoje ljudi koji su 30 godina u nekoj političkoj stranci. Konkretno ću kazati Denisa Zvizdića. Denis Zvizdić je obavljao sve funkcije od općinskog načelnika do premijera Bosne i Hercegovine, odnosno predsjedavajućeg vijeća ministara. Ostalo mu je samo da bude član predsjedništva. Denis Zvizdić je u toj stranci, koju ja neću da branim, neka je narod procjenjuje, obavljao sve funkcije, osim što predsjednika stranke. I vjerovatno je primijetio da neće moći ja odo. I sad viče javnosti kako je on uložio život u SDA, kako je on dao zdravlje, obrazovanje. A koliko si uzeo od pozicija, gospodine Denise Zvizdiću, državnih para, odnosno narodnih para? Prema tome, Bošnjaci, ako ne primijete, rekao je rahmetli Alija Izetbegović, nemojte zaboraviti ko ste i šta ste. Da ste Bošnjaci, a nemojte biti i Bosanci. To je rekao svim narodima, a posebno nam Bošnjacima. A kaže, ako vas podijeli, podijelit će vam i državu. Nije daleko, nismo daleko Bošnjaci od toga. Zato mi ćemo iz boračke populacije vjerovatno žešće reagovati po ovom pitanju. Sačekat ćemo ta 24 sata i vidit ćemo, ali nećemo mi sigurno na ovome stati. Već u Mostaru i u Sarajevu, koliko sam uspio da upratim, danas su organizovani, izašli ljudi na ulicu i protestovali su povodom, možemo reći slobodno, nelegalnog i nehumanog i možda čak i bezobraznog pokušenja osmice. Da li vaše udruženje ima u planu možda nešto slično? Pa gledajte, kad je pitanje na nivou općine, mi nismo imali vremena, zato što je juče desilo, ali smo mi koordinirano povezani. Ja sam sinoć, posle te informacije da se to desilo, razgovarao, obzirom sam ja u federalnom predsjedništvu dobitnika ratnih priznanja, razgovarao sam sa predsjednikom, predsjednikom skupštine i ostalim ljudima i donešeno je na nivou da se oglasimo medijski trenutno u ovome momentu, a daljni proces će odvijati. Ja se zahvaljujem onima koji su izašli, ja nisam imao vremena i mogućnosti, hvala i onima u Sarajevu, predužilaštvu i Mostaru, i mi ćemo se sigurno dignut, jer ovo je kraj, ovo je crvena linija pre koje mi ne smijemo. Ponovno ponavljam, jedini Bošnjak koji je u svim agencijama ostao, i normalno to je jaka agencija, on smeta da se može dalje mešetari, da se može dalje pakovat i da se mogu dalje Bošnjaci diskriminisati, odnosno pokušati iznaći žrtvu i agresora, i mi nećemo na ovome stati. Sve će zavisiti od situacije.
uklanjanjem, da završimo na kraju, uklanjanjem, eventualnim uklanjanjem osmice sa mjesta u Osi, stvara se mogućnost i većeg razdora među Bošnjacima. Pa normalno. Jer zato ja pozivam Bošnjake. Ne branim ja ovdje osmicu. Osmica koji je kriv. Neka odgovara. Ali ako je kriv, neka odgovara. Ali molim vas, direktor agencije koja se zove OSA, tek tako, što ste vi u pitanju naglasili, nelegalno, bez suda rovit po kući. Pa, to nema smisla. To je dno dna. Ovdje mi branimo prvenstveno instituciju direktora OSA, ali ja ovo namjerno kažem, jedini Bošnjak u svim agencijama koji je ostao na čelu, i normalno da on smeta, i sad sam rekao, vidit ćemo šta će sud dalje nakon 24 sata, ako bude mjesec dana, postoji mogućnost masovnih protesta i pred sudom i pred tužilaštvom, ako će biti anarhija, ako što je rade pojedinci u tužilaštvu, evo Gordana, onda ćemo i mi napraviti anarhiju kao narod, pa vidit ćemo dok ćemo doći. Zato ćemo šta se dešavati u narednim satima i danima i nadamo se da reakcija udruženja boračkih neće izostati mimo ove što koju ste imali pismeno prema medijima. Neće izostati sigurno, ja znam, ja pozivam i one koji su malo, ja sam pratio malo po mrežama interneta, portalima, ovako ima koji šta vi hoćete iz Boreške, mi ne branimo osmicu, mi branimo pripadnika armije i branimo direktora agencije i branit ćemo, ako treba, ako što smo branili 92. branit ćemo i sada ponovo. Bio ovo Alija Režić, predsjednik organizacije Boreške udruženja Zemljičko-Dobojskog kantona. Alija, hvala ti na vremenu koji su bojio za jednu. Hvala i vama.